Iako je februar započeo sa nadprosječnim temperaturama za ovo doba godine, zimi nije još uvijek ni blizu kraj. Naredni dana u našoj zemlji najavljuju velike minuse, što će se između ostalog odraziti i na zdravlje ljudi, pogotovo onih sa hroničnim oboljenjima koji bi trebali biti na posebnom oprezu. Osjećaj mučnine, vrtoglavice, glavobolje, umora i opće slabosti uz koje je vezano uz nagle promjene vremena, zbog čega je mnogima potrebna i pomoć ljekara. S tim u vezi, u službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja u Tuzli ovih dana imaju povećan broj intervencija, kazala je načelnica službe Lejla Kuluglija Memišević. Povećan je broj intervencija i na terenu, a povećan je broj pacijenata koji se javili u našu službu. Naravno, pored ove sezonske, da kažem, patologije, znači povišenih temperatura, febrilnih stanja kod djece i laringitisa, imamo i povećan broj intervencija kod pacijenata srednje životne dobi sa nekim akutnim koronarnim dešavanjima, što i nije, da kažem, baš uobičajeno. U ovom periodu to češće budu starije dobne skupine, ali evo kažem i mlađi, znači akutna koronarna dešavanja, akutna moždana dešavanja. Tako da to možemo povezati, jer evo definitivno svaki put kad uđe do promjene vremena, promjeni se situacija, brojčana situacija što se tiče pacijenata u našoj službi, tako da je to stvarno direktno povezano. U službi hitne medicinske pomoći preporučuju građanima da što manje vremena provode vani na hladnom vremenu. Ove preporuke bi se naročito trebali pridržavati hronični bolesnici sa respiratornim oboljenjima, kao i oni koji imaju problema sa srcem. Hronični bolesnici su uvijek ugroženi i djeca. Ovom prilikom opet da pozovem ih na oprez, s obzirom da je jako hladno, hladan vjetar puše, hronični respiratorni pacijenti, dakle oni koji imaju problema sa disanim organima, ali naravno i srčani bolesnici, da izbjegavaju izlaske ili ako moraju da se zaista to bude u što kraćem vremenskom periodu, s obzirom da hladna, niska temperatura, hladno vrijeme dovodi do sužavanja krvnih sudova, samim tim oni su ugroženi na već, znači, postojeće bolesti, može doći do pogoršanja, tako da bismo prevenirali, barem s te strane i pored njihove redovne terapije koju uzimaju, da se svi strpi malo, znači u ovih narednih par dana neće dugo trajati, da povedu računa o izlascima. O svom zdravlju će građani morati malo više brinuti narednih dana, ali o toplim radijatorima neće. U javnom preduzeću Centralno grijanje Tuzla kazali su da je trenutno stanje na sistemu daljinskog grijanja uredno i da problema tokom narednih dana ne bi trebalo biti, kazao je Suljo Sarić, pomoćnik direktora za tehnička pitanja u ovom preduzeću. Nemamo većih problema na sistemu daljinskog grijanja trenutno. Razgovarao sam upravo sa kolegom odgovornim za proizvodnju u termoelektrani i on je najavio da je i danas dobro i da ne očekuje da bude sve kako treba u narednim danima, tako se nadamo da i ovaj hladniji period koji očekujemo će biti sve ispravno i da će svi naši korisnici imati zagrijavanje po standardnim vrijednostima. Otkako je krenula sezona grijanja, većih kvarova na sistemu nije bilo, kazao je Sarić. Ja bio topli period, nije bilo većih problema. Ja s nama lakše malo da kažem. Imali smo ovdje na Ircu jučer pred hladni period, imali smo jedno zatvaranje da bi nešto priključili. To smo iskoristili, ali nije bilo problema nekih neplanskih. A topli radijatori bit će prioritet i narednih dana, jer meteorolog Nedim Sladić predviđa temperature ispod višegodišnjeg prosjeka. Tako u većem dijelu Bosne i Hercegovine očekujemo ledene dane, što naročito vrijedi za centralna istočna, ali i djelomično sjeveroistočna područja Bosne. Ledeni dan je po definiciji onaj dan u kojem temperatura zraka tokom cijeloga dana ne prelazi nulti podijel. Mi možemo vidjeti da će taj kontinuitet hladnog vala koji se sada prognozira da će potrati veći dio druge dekade mjeseca februara, dakle veliki dio ovog drugog desetodnevlja, da ćemo mi imati i takako ispunjene kriterije za hladni val, budući da će temperature zraka značajnije odstupati od višegodišnjeg prosjeka. Biće dakle za nekih 10 do 12 stepeni hladnije nego što je to uobičajeno za ovo doba godine. Tokom zime česti su problemi i sa vodovodnim cijevima, jer zbog minusa često dođe do pucanja ili kvara, što može stvoriti veliku štetu u domovima i vikendicama građana. S tim u vezi, u preduzeću Vodovod i
kanalizacija Tuzla savjetuju građanima da posebnu pažnju obrate na vodomjerni šaht i na pravilno nalijeganje poklopca šahta. Zatim preporučuju građanima da vodomjer omotaju nekim pokrivačem ili stiroporom i da posebnu pažnju obrate na vanjske česme, koje je tokom zime najbolje zatvoriti, kažu. Također savjetuju građanima da ne zaborave i na zaštitu vikendica u kojima niko ne boravi, pa bi poželjno bilo ispustiti vodu iz cijevi kako ne bi došlo do pucanja cijevi i poplave.